Stanovništvo Omarske i okolnih sela imaće unaprijeđenu zdravstvenu zaštitu kada se kraju privedu radovi na izgradnji novog objekta koji se nalazi u sklopu Doma zdravlja, koji je također renoviran. Kako kaže dr. Slavica Popović, direktor Prijedorskog doma zdravlja, u novom objektu pružat će se usluge porodične medicine, a bit će tu i drugi vidovi zdravstvene zaštite. Pored usluga porodične medicine u novom objektu gdje su stvoreni fantastični uslovi za rad, pružat će se i usluge hitne medicinske pomoći, jer mi u ovoj ustanovi za stanovništvo ne samo Omarske, već cijele regije obezbeđujemo zdravstvenu zaštitu kroz 24 sata. U objektu koji je renoviran, dakle postojećem objektu, stvoreni su uslovi za preseljenje laboratorijske službe iz starog i dotrajalog objekta. Popovićeva je dodala da će tu biti i specijalističke konsultativne usluge iz područja ginekologije i pedijatrije, stomatološka služba, a postoji i mogućnost uvođenja ultrazvučne dijagnostike. Tako na ovaj način smo zaokružili jedan proces, znači da stanovništvu ne samo Omarske, već cjelokupnog područja, za njih oko 10.000 ukupno, pružit će se jedna kompletna i potpuno dostupna zdravstvena zaštita. Vrijednost radova je oko $500.000 konvertibilnih maraka, a sredstva su obezbijedili Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, grad Prijedor, a svojim sredstvima je učestvovao i Prijedorski dom zdravlja.